بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، uvažena braćo, poštovani vjernici, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ajeti koje smo večeras učili na teravih namazu u Altunalem džamiji i sure Yunus su onako ajeti kod kojih treba stalno vjernik da zastane, u kojim uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže: innel ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Oni koji se ne nadaju susretu sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala, zadovoljni su sa ovim svijetom i sa ovim i uz ovaj svijet jedino nalaze smiraj, i koji su nemarni prema našim argumentima i dokazima. Ulaike ma'wahum an-naru. Njihovo mjesto je u džehennemskoj vatri. Jazaan bima kanu yaksibun, kao rezultat onoga što su oni zaradili. Nakon toga uzvišeni Allah džellešanuhu kaže: innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. A oni koji vjeruju i koji čine dobra djela, uzvišeni Allah džellešanuhu će ih zbog njihovog imana uputiti i oni će u džennetu kroz koje će rijeke teći biti. Da'wahum fiha subhanak Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Njihov poziv će biti subhanak Allahumma, veličanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala tesbihom. وَتَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامٌ, njihov pozdrav će biti selam. وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. I zadnja njihova dova i zadnje njihove riječi bit će: hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Ovo su dvije kategorije ljudi. Prvu kategoriju ljudi karakteriše nekoliko svojstava. Prvo svojstvo jeste da se ne nadaju susretu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Susret sa Allahom Dželešanuhu je nešto za čim čeznu iskrene duše, vjernička srca, i zašta su se utrkivali pobožni ljudi da dožive taj moment i taj trenutak. Pravi iskreni vjernici vole susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala i Allah voli susret sa njima. Kao što kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Ko zavoli susret sa Allahom dželešanuhu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli susret također sa njim. Susret sa Allahom je istina sa kojim ćemo se svi mi ponaosob suočiti. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamati laysa baynahu wa baynahu tarjuman. Sa svakim od vas ponaosob će uzvišeni Allah dželešanuhu razgovarati bez tarjumana, bez prevodioca i bez posrednika. A šta vjernik je čeka na tom susretu? Uzvišeni Allah kaže: wa'lamu annakum mulaquh, znajte da ćete ga sresti. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, a obraduj vjernike. Dakle, vjernici se raduju susretu sa Allahom Dželešanuhu, a i Allah Dželešanuhu voli susret sa njima. Za razliku od ovih nesretnika. وَرَضُوا بِالْحَيَاتِ الدُّنْيَا, zadovoljni su sa životom na ovom svijetu. Oni su dali prednost dunjaluku na ahiretu, nad ahiretom, i nisu spojili između dunjaluka i ahireta. A vjernici spajaju između dunjaluka i ahireta, kao što
kuranska doba kaže Rabbena atina fi dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan. Gospodaru moj, dadi nam dobro na ovom i dobro na budućem svijetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je molio za svoj dobar i uspješan status na ovom svijetu, govoreći aslih lije dunjaja elleti fiha ma'ashi. Popravi mi moj dunjaluk na kojem ja živim. U aslih lije ahireti elleti ilaha ma'adi. I popravi mi moj ahiret prema kojem ja putujem. Dakle, vjernik spaja između dunjaluka i ahireta i nema kontradiktornosti između dunjaluka i ahireta kada se ispravno i na valjan način postavi čovjek prema dunjaluku. Dunjaluk je sredstvo za postizanje Allahovog zadovoljstva. Dunjaluk je mjesto gdje se ahiret zarađuje. Dunjaluk je mjesto gdje se Allahova subhanahu wa ta'ala, gdje se Allahova subhanahu wa ta'ala nagrada i milost i njegovo zadovoljstvo stiču. Ali dati dunjaluku prednost, a ahiret zaboraviti, to je ono što karakterizira, dakle, nesretnike o kojima uzvišeni Allah dželešanuhu govori. Vatma annu biha. I oni su uz dunjaluk jedino smireni, za razliku od mumina, čija se srca smiruju samo u pokornosti uzvišenom Allahu dželešanuhu. Ulaike ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, kaže uzvišeni Allah dželešanuhu. Njihovo mjesto je džehennemska vatra zbog onoga što su oni radili. Da vidimo ovu drugu skupinu, šta njih karakterizira i kakvo pristanište njih čeka. Inna alladhina amanu wa amilu salihati. Oni koji vjeruju i čine dobra djela. Na prvom mjestu uzvišeni Allah spominje znanje, odnosno vjerovanje, odnosno teoriju. Poznavati istinu, znati istinu. A odmah nakon toga wa amilu salihati, oni koji čine dobra djela, odnosno koji tu teoriju sprovode u svoju praksu. Dakle, ovdje se podrazumijevaju djela srca, kao što se podrazumijevaju i djela koja čovjek čini ostalim dijelovima svoga tijela, spoljašnjim dijelovima svoga tijela. Innal ladhina yahdihim rabbuhum bi imanihim. Uzvišeni Allah dželešanuhu će ih uputiti bi sebe bi imanihim. Zbog njihovog imana i zbog njihove vjere. Uputit će ih istini. Uputit će ih dok se budu nalazili na putu istine. I uputit će ih na sudnjem danu do dženneta i do svojih pristaništa i stepena koje im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odredio, odnosno prepisao. I zato ihdina sirata al-mustaqim, kao što je opće poznata stvar, dova koju stalno Allah dželešanuhu upućuje mu podrazumijeva uputi nas na pravi put, učvrsti nas na putu, uputi nas one dijelove naše vjere i pravoga puta do kojih nismo još doprli, jer uputa nema granica, jer uputa se povećava. Wallazi nahtadu zadahum hudaw wa ataahum taqwahum. Oni koji su na pravom putu, uzvišeni Allah im još više povećava uputu. Dakle, uputa može uvijek da se povećava i to povećanje nema kraja i nema granica. I to je vilajetullah, Allahovo prijateljstvo i svojstvo gdje se ljudi razlikuju, dakle, kao što su razlike između nebesa i zemlje. Teđri min tahtihimul anharu fi džennati na'im. Njih čeka džennet. A uzvišeni Allah dželešanuhu ovdje spominje jedan veoma lijep moment opisujući stanovnike dženneta. Dakle, u džennetu nema šarijatskih obaveza. Nema obaveznih ibadeta. Ali oni će vrhuna zadovoljstva svoga srca i svoga tijela nalaziti u spominjanju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U izgovaranju riječi subhanallah i u izgovaranju riječi Elhamdulillah. I u komentaru ovog ajeta mufesiri kažu da će dženetlije izgovarati subhanallah i Elhamdulillah nadahnuti od Allaha subhanahu wa ta'ala kao što dišu, kao što uzimaju vazduh i kao što ispuštaju, dakle, ovaj ugljen dioksid iz svoga organizma. Tako će izgovarati riječi subhanallah, Elhamdulillah
i na taj način će se dakle oni će osjećati vrhunac sreće i vrhunac dakle zadovoljstva. Fi jannatin na'im, kaže uzvišeni Allah dželešanuhu, u džennetu uživanja. U džennetu uživanja. Zašto je džennet ovdje pripisan imenici uživanje? Zbog toga što će džennetlije uživati u džennetu svojim srcem. Radosni će uvijek biti, nikada neće biti tužni. Dok budu gledali u Allaha subhanahu wa ta'ala, uživaće. Također, dok budu jedni druge posjećivali, uživaće. Dok budu razgovarali međusobno, uživaće. Ali također uživaće i svojim tijelom dok budu jeli ono što im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvara u džennetu. A kažu učenjaci da će jedan od komentara ovih riječi, da će na riječi subhanallah vjernicima biti pristavljeno ili dato i donijeto ono što budu željeli i htjeli. A nakon što pojedu, oni će izgovarati alhamdulillah. I zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin." Molim Allaha dželešanuhu da budemo od onih koji će njega veličati u džennetu, džennetul firdausu, i koji će vrhuna sreće i zadovoljstva osjećati spominjući njega uzvišenoga, gledajući u njegovo plemenito lice. Da vam Allah dragi ukabuli ibadete, da vam Allah dragi primi sve ono što radite, da vas Allah dželešanuhu učini od najsrećnijih ljudi u ovom mjesecu Ramazanu kada je u pitanju iskorištavanje njegovih dobara i njegovih blagodati. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.